ex Jugoslavija. Denunciò gli orrori di Sarajevo. Tog 3. jula 1995. godine, jedan od najmlađih talijanskih političara tog vremena, najprominentniji član Evropskog parlamenta, oduzeo si je život u muci zbog nemogućnosti zaustavljanja rata u Bosni i Hercegovini. Oprostite mi, ne mogu više. Napisao je nezadovoljan tretmanom koji je Bosna dobila. Vaš komentar. Well, I think the best way to... Najbolji način da odamo počast Aleksandru Langeru jeste da slavimo njegov život i vrijednosti koje je zastupao, a to su ljudska prava kao i traženje odgovornosti za počinjene zločine. On je bio jedan pacifista, a kada čovjek ima izražen osjećaj empatije za ljudsku patnju kao što je to Langer imao, to je jedan akutan osjećaj koji je rezultirao njegovim samoubistvom. Drago mi je da govorite o njemu, ovo je jedna tragedija i veliki gubitak. Aleksander Langer rođen je 22. februara 1946. godine u Sterzingu u Južnom Tirolu. U ranim godinama svog života kao tinejdžer se uključio u traganja za odgovorima na brojna lokalna politička pitanja. Ubrzo je postao i članom Evropskog parlamenta, a od 1989. godine i predsjednikom parlamentarne grupe Zelenih u Evropskom parlamentu. Kao nepopravljivi pacifista, humanitarac, postao inicijator i motorna snaga mirovnih inicijativa u Evropi i na Bliskom istoku. Ono što ja nosim sa sobom je malo nade. Hope. Even after... Uzmite vremena. Take your time, professor. Ne smijemo dopustiti da izgubimo nadu i optimizam i ne govorimo o nekoj sanjarskoj nadi. Govorimo o ljudskoj potrebi za optimizmom koju je i Langer imao. Bio je kao da se nalazi pod opasnošću kršenja ljudskih prava. Tu nastaje potreba za borbom. Ne dopustite da vam iko kaže da nije vrijedno boriti se. Langer je to osjećao jer tu je u pitanju vaš opstanak, opstanak od torture, istrebljenja, genocida. Važno je, to je vaš život i vaša porodica. Od 1992. godine posvećuje se ratu u Bosni i Hercegovini i kao najglasniji evropski parlamentarac traži zaustavljanje zločina koji su se odvijali nad lokalnim bosansko-hercegovačkim stanovništvom. Izvršio je samoubistvo 3. jula 1995. godine u Firenci. U bosansko-hercegovačkoj javnosti rijetko se spominje ime Aleksa Langera. Ika Ferrer-Gotić, N1.